šarenje i kreativni kostimi, mnoštvo boja i zanimljive koreografije. Baš to je dječji karneval koji je otvoren u parku Mladen Stojanović. Čak 600 mališana bili su veseli učesnici i naša ekipa bila je na dječjem karnevalu. Mališani iz banjalučkih vrtića kažu da su se danima vrijedno pripremali za dječji karneval kako bi roditeljima i vaspitačima ponosno pokazali svoj kostim i koreografiju. Prešao sam se u bubamaru i radujem se što plešem. Da, radujem se. A šta se najviše sviđa? Da smo bubamare. A u šta se prerušio? U pile. Je li ti to omiljena životinja? Da. Roditelji, braće i sestre aplauzom su podržali svaku plesnu tačku. Kažu da su uživali u nastupu djece i dodaju da se kroz ovakve manifestacije njeguju porodične vrijednosti. Mislim da će ovo preći u tradiciju, su ovo neke tradicionalne vrijednosti gdje su djeca u pitanju, gdje porodice su okupljeno skupe i dođu da vide svoje djece. Taj kostim je od moje seke, ovi trolovi su bili lijepi. A ovaj događaj, da li se dopada? Da, sve mi se dopada od ovdje. Najmlađima su veliku podršku i pomoć u izradi kostima pružile vaspitačice. Pojedini vrtići prvi put učestvuju na karnevalu, dok su ostali već domaćini. Ali svi su složni u jednom. Željno ih čekuju sve aktivnosti u kojim učestvuju djeca. Danas se predstavljamo sa 101 Dalmatincem, s obzirom da dvije grupe preškolaca učestvuju danas na karnevalu sa Starčevice. Samim tim smo odabrali 101 Dalmatinca simbolično da se sa tim predstavimo. Ove godine sa mojom grupom po prvi put učestvujemo, tako da nadam se da će iduće godine biti još bolje. Žiri je i ove godine imao težak zadatak da dodijeli nagradu za najkreativniji kostim i najbolju koreografiju, poručuju organizatori. Dodaju da ovakve manifestacije uveseljavaju i djecu i roditelje. Znači, mi smo sada imali povorku, svaka grupa će se predstaviti na našem centralnom mjestu uz muziku koja je pripremljena. Također, kao i svake godine, bit će nagrađene tri najbolje grupe. Ugledamo se znači na ostale države, ali na Hrvatsku, na Crnu Goru, na Srbiju. Također idemo i na druge karnevale međunarodne, kako u Srbiju, znači Vrnjačku Banju, Beograd, Crna Gora, Budva, Herceg Novi, Tivat. Dječji karneval okupio je 600 mališana, veliki broj ponosnih roditelja, turista i Banjalučana koji su došli da podrže porodične vrijednosti. Upravo zbog toga organizatori ističu, ovakvi događaji će prerasti u tradiciju.